Na zahtjev velikog broja gledalaca Pešter televizija odnedavno je, zahvaljujući predanom radu našeg tima, proširila teritorije emitovanja i pokrivenosti signalom. Svi naši gledaoci sa teritorije opština Priboj, Prijepolje i Nova Varoš od sada nas mogu pratiti u okviru ponude Supernove na kanalu broj 735, kao i na IPTV platformi na poziciji 574. Uprkos svim izazovima sa kojima se u posljednje dvije godine susreće redakcija Pešter televizije, mali ali odabran tim koji čini jedini medij televizijskog formata u Tutinu, uspio je da izvrši do sada najveći prodor na polju gledanosti od svog osnivanja. U buduće i gledaoci iz Priboja, Prijepolja i Nove Varoši moći će da nas prate kako putem IPTV platforme, tako i putem kablovskog operatera Supernova. Sa velikim zadovoljstvom obaveštavam prijatelji Pešter televizije, sve naše verne gledaoce koji svakodnevno prate naš rad, da naš tim radi aktivno, svakodnevno, na poboljšanju kvaliteta medijskog sadržaja, kao i na unapređenju kvaliteta signala. Te vas ovim putem obavještavam da po prvi put od osnivanja ove medijske kuće u saradnji sa Telekomom možete pratiti rad Pešter televizije na IPTV platformi i Supernovoj, kablovskoj. Te vas ovim putem pozivam da izvršite pretragu na vašim uređajima i pronađete nas na IPTV platformi pod brojem 574 i Supernovoj pod brojem 735. Naša vidljivost je sada daleko veća nego što je ranije bila. Sada nas možete pratiti u opštini Tutin, Novi Pazar, Sjenica, Priboj, Prijepolje, Nova Varoš, Brodarevo. Naš tim također aktivno radi na tome da Pešter televizija dobije svoje mjesto i na M satu, kako bi naša dijaspora i oni koji žive van granica naše države mogli da prate nesmetano naš sat ovdje u Sandžaku i naše medijske kuće. I još jednom da podsjetimo, kanal Pešter televizije se emituje na poziciji 735 u okviru paketa Super TV Start, Super TV Plus, Super TV Biz Start, Super TV Biz Plus na opštinama Priboj, Prijepolje, Nova Varoš. Kanal se već nalazi i u Iris TV ponudi na poziciji 574 kao lokalno-regionalni kanal, vidljiv na opštinama Priboj, Prijepolje, Nova Varoš, Tutin, Novi Pazar i Sjenica.